Tokom vikenda u sportskoj hali osnovne škole Mika Antić održana je karate liga šampiona u pojedinačnoj konkurenciji. Turnir je otvorio predsjednik gradske opštine Crveni krst Miroslav Milutinović. Cilj rukovodstva gradske opštine Crveni krst je da kod ovih naših mladih ljudi, kod ovih naših mladih sportista razvijemo jedan sportski duh, razvijemo duh fair playa, da razvijemo jedan duh borilački i da duh jednog timskog rada koji siguran sam da te sve sposobnosti i te kako će im trebati kasnije u svom životu. Gradska opština Crveni krst je za ove sportske manifestacije i kulturne manifestacije izdvojila 7,5 miliona dinara i siguran sam da ćemo i dalje izdvajati i biti pokrovitelji ovakvim sportskim manifestacijama. Turnir je organizovao karate klub Bushido NB iz Niša. Takmičenje je Liga šampiona. To je veoma značajno za karatiste, naše karatiste. Zašto? Zato što sa ovog takmičenja svi susedi su vrlo bitni i normalno oni koji budu pobednici u prvih četiri kategorisani ide na prvenstvo Evrope. Inače, mi imamo posle ovog takmičenja dva međunarodna takmičenja. Jedno je u Norveškoj, to je seniorsko prvenstvo Evrope, tačnije u Stavangeru, od 3. aprila do 7. aprila, 8. smo tamo. Rekao sam da je to za seniore. A po povratku prestoji nam još jedan turnir Lige šampiona, to je završnica, a posle toga normalno je prvenstvo Evrope za mlade. Na turniru je učestvovalo 500 takmičara iz 45 klubova u Srbiji.